U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Današnja Sveta nedelja, braćo i sestre, nedelja po svetom preobraženju Gospodnjem, tesno je vezana za taj događaj na gori Taboru, gde se Gospod preobrazio, pokazao svoju božansku slavu pred svojim svetim učenicima, ali pokazao i svoju božansku moć. Silazeći sa gore Tavora, pod gorom dole bilo je okupljeno mnogo naroda koji su ga suda pratili kuda je išao po Galileji, po Judeji, jer su želili da slušaju njegove božanske reči, da čuju njegove pouke, njegove savete i pre svega da gledaju njegova preslavna čudesa koje je činio i svojim rečima, i svojim delima, i svojim rukama, i prosto da gledaju njegovo božansko lice koje je zračilo nekom neobičnom mirnoćom i blagošću koja se izlivala na sve one koji su se sa njim susretali, sa njim razgovarali. Tako silazeći sa gore Tavora, dole sa narodom bio je jedan čovek, jedan otac očajan, utučen, uplašen, koji je doveo svoga bolesnoga sina, sina đavoimenoga, u kome je boravio zli duh nečisti. Doveo ga je kod učenika Hristovih, jer su oni njegovim imenom mnoga čudesa činili i u narodu bili poznati. Doveo je njima da ga oni izleče, a gle, oni to nisu mogli učiniti. I otac je bio na ivici da izgubi svaku nadu, pa kada Gospod se pojavi među narodom, taj otac pristupi i reče mu: dovedoh sina moga tvojim učenicima i oni ga ne mogoše izlečiti. Ako možeš nešto učini, smiluj se na nas. Dakle, vera njegova bila je počela da se gasi, da se leluja, pa je zato rekao: ako šta možeš, Gospodu to da kaže, ako šta možeš. I Gospod onda, kao i uvek što je činio, svaku priliku je koristio da pouči narod, ne samo da učini jedno dobro delo, nego istovremeno mnoga dobra dela da učini. On se obrati narodu i reče: o rode zli i neverni, dokle ću biti s vama, dokle ću vas trpeti? Htio je da kaže da je zbog neverja njihovoga i moć njegovih učenika oslabila, te ga nisu mogli seliti. Ali smilova se i reče: dovedite mi ovamo to momče. I kada ga dovedoše, Gospod reču svojom jednom moćnom izagna zloga duha i momče ozdravi od onoga časa. Svi su tu bili zadivljeni, jer na gori Tavoru Gospod pokazao svoju slavu, a ovde pod gorom Tavorom pokazao svoju božansku moć, ne samo nad bolestima, nego i nad demonima. A njegovi učenici, postiđeni, posramljeni, jer nisu mogli da učine ono što su do sada činili, nasamo pristupiše Gospodu i upitaše ga: a zašto ga mi nismo mogli izagnati? Gospod njima kaže: zbog maloverja vašega. Jer i oni, videći koliko je zli demon moćan nad ovim momčetom, posumnjali su da će moći da nešto učine i zbog svoga maloverja oni ga nisu mogli izagnati. Ali Gospod njih poučava
Poučava ih da se ovaj zli rod ne može ničim drugim izagnati sem postom i molitvom. Ta pouka koju je Gospod dao svojim učenicima, dao je svima ljudima, celom rodu ljudskome, jer nije zli demon bio samo tome momčetu. Iza svakoga greha ljudskoga stoji po jedan đavo, jer on je taj koji nas nagovara da činimo greh. On je taj koji se krije iza greha. On je taj koji nam našaptava, koji nam prikazuje greh kao nešto dobro, kao nešto ugodno. A kad ga učinimo, onda nas ostavlja da se mučimo sa tim našim đavolom koji je kroz greh ušao u nas. Dakle, i mi, savremeni današnji hrišćani i svi hrišćani za svih 2000 godina i do kraja veka treba da znaju da se zli rod đavolski, a to su upravo gresi, naši ljudski gresi, da se ničim ne mogu izagnati sem postom i molitvom. Tri vrline, tri oružja daje Gospod u ruke nama ljudima. Pre svega vera. Jer ako je malo verje u nama, ako je krivo verje u nama, ako je neverje u nama, onda nema ni posta, nema ni molitve, nema ni moći nad zlim rodom demonskim u nama. Zato je potrebna pre svega vera. Vera čvrsta i nepokolebiva u Gospoda Hrista, u sve ono što je On učio, što je ljudima otkrio, a to je da postoji raj, da postoji pakao, da postoji besmrtna duša koja posle smrti ovde na zemlji odlazi na jedno ili na drugo mesto, ili u raj, ili u pakao. A gde će otići, zavisi od nas, od našega života ovde na zemlji. Ako imamo veru, ako se trudimo da po veri živimo, ako koristimo post i molitvu kao moćna oružja hrišćanska u borbi protiv zlih demona i njihovog roda grehova, onda će Gospod tu dušu uputiti tamo u mesto blaženstva, u raj, gde svi pravednici blaženstvuju. Ako je vladala našim životom nevera, maloverje ili krivoverje ili bezverje, ateizam, onda sigurno nema ni drugih vrlina, jer vera je koren svih ostalih hrišćanskih vrlina i posta i molitve i milosrđe i ljubavi i svih ostalih vrlina kojima se duša naša ukrašava još ovde na zemlji da bi bila sposobna života u večnom blaženom životu u Carstvu Hristovome. Dakle, braćo i sestre, od nas, od našeg života ovde na zemlji zavisi naša večna sudbina, zavisi kakva će nam biti večnost, jer večnost je svima namenjena. Kao što je ovaj život zemaljski i svim ljudima darovan, tako Bog daruje svima i večnost. Ali ta večnost bit će dvostruka, za jedne blažena u večnom blaženstvu u raju, u Carstvu Nebeskome, a za druge ispunjena mukama, skrgutom zuba i večnim mučenjem u ognju paklenome. Neka bi Gospod molitvama Svete Bogorodice, svetih ugodnika Božih, koji su Bogu ugodili životom svojim na zemlji, iz roda našega i celog roda hrišćanskoga, neka bi Gospod i nas ukrepio na putu vere prave, vere neiskvarene, vere pravoslavne, da u njoj živimo i da u njoj život svoj završimo.
da se klonemo krivoverija, maloverija, ekumenizma, papizma i ostalih lažnih vera koje propovedaju mnogi danas, a da sačuvamo svoj put, put svetosavski, jer samo ako budemo išli tim putem koji su naši sveti preci proputili, nam ovom anet ostavili, da i mi tome putu učimo našu decu i omladinu, da bi kada pođemo odavde našli se tamo gde se i oni danas nalaze, u carstvu Hristovome, da sa njima i sa svima svetima i mi slavimo Oca i Sina i Svetoga Duha kroz sve vekove i svu večnost. Amin.